U biblioteci Dositeja Obradovića u Novom Pazaru sinoć je održana promocija sabranih dela Stefana Prvovenčanog, kralja i jednog od prvih književnika srednjeg veka. Uz promociju je pripremljena i izložba biblioteke Stefan Prvovenčani iz Kraljeva pod nazivom Stefan Prvovenčani u književnosti i istoriografiji. Ovaj događaj deo je veoma dobre saradnje Biblioteka Kraljeva i Novog Pazara. Promocija je deo programa obeležavanja 8 vekova krunisanja Stefana Nemanjića. Knjigu sa delima Stefana Prvovenčanog kao ponovljeno izdanje objavila je Srpska književna zadruga i Kraljevačka biblioteka. A u promociji u Novom Pazaru potpunila je izložba pod nazivom Stefan Prvovenčani u književnosti i istoriografiji, čije su autorke bibliotekarke Ivana Hrenko i Danka Spasojević iz Kraljeva. Posticaj za realizovanje ove izložbe dolazi i od lokalnog obeležja jubileja s obzirom na blizinu manastira Žiče i s obzirom da Narodna biblioteka u Kraljevu nosi ime ovog velikog srpskog vladara. Naša je zamisao da ličnost Stefana Prvovenčanog osvetlimo sa istorijskog stanovišta, ali i sa stanovišta književne istorije i da na taj način oživimo sećanje na jednu od najznačajnijih ličnosti naše kulturne istorije, kao i na svetorodnu lozu Nemanjića. Biblioteke Stefan Prvovenčani iz Kraljeva i Dositej Obradović u Novom Pazaru karakteriše dobra saradnja koja je nastavljena i ovim projektom. Mi poslednje tri godine intenzivno sarađujemo sa gotovo svim bibliotekama u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, u Crnoj Gori, a naravno najviše sarađujemo sa bibliotekom Kraljevačkom. Ona je naša i matična biblioteka i mi smo pored tih poslovnih odnosa, da kažem, razvili prave prijateljske odnose sa ljudima, bibliotekarima iz Kraljeva. Večerašnja izložba i promocija izdavačke delatnosti kuće Povelja jeste upravo plod takve jedne saradnje. Najveći broj dela Stefana Prvovenčanog bili su tekstovi pravnog karaktera poput Hilandarske povelje, ali iako su pravni, oni sadrže detalje umetničkog karaktera, lucidnog i promišljenog pisanja. Zato je Stefan Prvovenčani bio vladar, ratnik, ali i kulturni poslanik.